أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Da onaj ko dođe na ovaj svijet mora da provede neko vrijeme i napusti ovaj svijet. Ali sretni su oni koji ostave iza sebe samo dobra sjećanja, koji su bili u korist čovječanstvu, koji su praktični uzori davanju prednosti vjeri iznad svijeta, koji nastoje slijediti Allahove naredbe i naredbe njegovog poslanika i koji nastoje ispuniti zakletvu vjernosti obećanom Mesiju alejhi selam. Oni koji su istinski odani vjerni hilafetu. Oni koji se maksimalno trude da ispune svoje obaveze prema stvorenjima i uvijek pokušavaju dostići zadovoljstvo Allaha. I takvi se spominju lijepim riječima i zato prema riječima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem dženet će biti konačno odredište za njih. Sada ću govoriti o osobi koja se trudila da živi svoj život radi Božijeg zadovoljstva. Govorit ću o poštovanoj gospođi Amtul Kudsija koja je bila kćerka Hazreti dr. Mir Muhammeda Ismaila i supruga sahibzade Mirza Wasim Ahmad sahiba. I ona je bila snaha drugom halifi. Iako je živjela u Kadijanu, proteklih dana i neko vrijeme je boravila kod kćerki u Rabvi i tamo je preselila u 96. godini. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Allahovom milošću bila je Musi i davala je 1/9. Navešću neke događaje iz njenog života. Na inauguraciji Dželsa Salane 1951. godine drugi halifa ju je venčao sa Mirzom Wasim Ahmadom. I rekao je da zbog određenih okolnosti najavit ću samo 2 vjenčanja prije zvaničnog otvaranja Dželse. Jedno je bilo njeno, a drugo je bilo kćerke drugog halife. Uzor je rekao, ja ću samo sklopiti 2 braka, jer ako bi najavio prije oko najave vjenčanja, onda bi bilo puno zahtjeva. I u tom slučaju trebalo bi dosta vremena za najavu i to bi utjecalo na program govora Dželse. Uglavnom, prilikom te Dželse halifa je sklopio 2 vjenčanja. Sa njene strane
Njen amidžić Sejid Davud Ahmad je bio njen vakil, odnosno staratelj prilikom venčanja. Hazreti Halifat al-Mesih drugi je rekao, obično moje ćerke se udaju za vakfe zindagije. Pa tom prilikom Hazreti Amtul Nasir se udala za pir Muhyiddina. Kada se ona udala, drugi halifa nije bio među svatovima sa svojim sinom, nego po zahtjevu supruge, Hazreti dr. Mir Muhammed Ismaila radijallahu anha, prilikom svadbe on je dočekao svatove. Allah je počastio sa 3 kćeri i 1 sinom. Jedna od njenih ćerki Amtul Alim sahiba je trenutno predsjednica pakistanske leđne. Ona je supruga Mansur Ahmed Khana koji je vakil ala Tahrik Jadid. Još jedna ćerka je udata za kapetana Majid sahiba, a 3. ćerka je udata za dr. Ibrahim Munib sahiba. A Mirza Kalim Ahmad je njen sin koji živi u Americi. Jednom prilikom je Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu rekao Mirzi Vasim Ahmad sahibu, dok je dolazio na svoje vjenčanje, tek je bio oženjen nekoliko dana i pripremao je papire za svoju suprugu da je povede sa sobom. I kao što znamo, tada je odnos između Indije i Pakistana uvijek bio nepredvidiv. Tih dana je nastala tolika tenzija da mu je Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu rekao da odgodi papirologiju i da je ostavi i podhitno neka se vrati u Kadijan jer tamo mora biti član porodice obećanog Mesija alejhi selam. Stoga neka odmah rezerviše kartu jer njegov odlazak je bio jako važan, pa zato ako nema redovnih linija leta onda neka uzme čarter let. Drugi halifa je rekao njemu da ako ti ne budeš tamo, ako ljudi ne vide tebe kao uzor za žrtvovanje, onda kako će oni biti inspirisani za žrtvovanje? Ovo samo nije bilo žrtvovanje Hazreti Mirze Vasim Ahmad sahiba, nego također je bilo žrtvovanje i Amtul Kudus sahibe, njegove supruge. Jer nije se znalo kada će papiri biti sređeni. Situacija je bila napeta i očekivalo se da će se još pogoršati. Ali to je bila naredba halife, zato sa osmijehom je ispratila svog muža i tako još jednom stavila vjeru ispred ovog svijeta. Dr. Hašmetullah sahib navodi da Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je lično bio prisutan na aerodromu u Lahoru da isprati Mirzu Vasim Ahmada. I on kaže da je Hazreti Muslim Maud je neprekidno gledao avion prilikom poletanja i dobio je do zadnjeg trenutka dok avion nije nestao sa vidika. Ona kaže da tek nakon godinu dana braka njeni papiri su bili gotovi pa je krenula za Kadijan. Ovom prilikom Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je skrenuo posebnu pažnju da ona tamo treba da boravi u kući majke Nasira, jer u toj kući Hazreti obećani Mesija alejhi selam je mnogo puta koračio, čak i održao ders, odnosno predavanje u dvorištu te kuće. Sahibzada Amtul Kudsija sahiba je otišla u Kadijan i odigrala je veliku ulogu u organizovanju žena džemata, da okupe žene, saosjećajući se sa ženama i djecom derviša i zbog nje su žene tamo bile veoma uspješne. Od tada sam dobio bezbroj pisama o nje, od žena i kćeri derviša.
Po dolasku u London, četvrti halifa je održao svoju prvu hudbu 4. maja 1984. I on je pozvao Ahmedije širom svijeta riječima obećanog Mesija alejhi selam rekavši man ansari Allahu, to jest ko je pomagač za Allaha, i najavio široki program za propagiranje islama. I također rekao je da je potreban veliki kompleks za ispunjavanje ovih ciljeva. Za Europu su planirana 2 nova centra, jedan u Engleskoj i drugi u Njemačkoj. Zato će Allah obezbijediti sredstva i svoje blagodati i pozvao ljude da se tome pridruže. Tada su leđni, odnosno žene iz Kadijana, još jednom velikodušno se odazvale na ovaj poziv. Amtul Kudus sahiba, koja je tada bila predsjednica leđne Indije, pisala je u svom izvještaju: Allahovom milošću, leđna iz Indije velikodušno su se odazvali na halifin poziv. I sve što su imali kod sebe na oblik nakita ili gotovine dali su na Allahovom putu. Ona je također dala sav svoj nakit. Ispred leđne Indije 4. halifi prvo su poslate obećanje od žena iz Kadijana. O tome je Hazret Halifatul Mesih IV. U svojoj hudbi u petak 10. avgusta 1984. godine pomenuo leđne iz Kadijana i rekao: dobio sam izvještaj o leđni iz Kadijana, što sam bio očekivao, jer na početku Tahriki Džadida žene iz Kadijana su položile izvanredno žrtvovanje. Premda je sada tamo ostalo jako malo žena, bez obzira koliko ih ima, čekao sam da se informišem o njima, jer one imaju pravo da nastave na polju žrtvovanja i da uzdižu ime Kadijan koliko je bilo uzdignuto prije. Pa alhamdulillah, primio sam njihov izvještaj. Predsjednica Indije leđne piše da je meni poslat izvještaj o obećanju leđne i Nasirata Kadijana 16. jula. Ona je pisala da je huzurova hudba izazvala čežnju među ženama ovdje i da sa Allahovom milošću ponudile su sve što su imale, ali i dalje nisu zadovoljne svojim žrtvovanjem. Sada postoji tako snažna čežnja da ako bi imale još to, sve bi dale na Allahovom putu. Ovo je bilo pismo gospođe Amtul Kudsije za 4. halifu. 1991. godine, kada je Hazreti 4. halifa posjetio Indiju, odnosno Kadijan, rekao je: ne mogu reći za sve leđne Indije, ali Allahovom milošću mogu reći za leđnu iz Kadijana da su uzor izvanrednog financijskog žrtvovanja. Džemat Kadijan je veoma siromašan džemat, ali uvijek sam vidio da kad god se poziva ka financijskom žrtvovanju, žene i djevojke odazivaju se sa takvom željom i entuzijazmom da ponekad moje srce želi da ih zaustavi, jer nisu toliko imućni i rado se počnem brinuti o njima. Ali također znam da onaj za koga one su se žrtvovale zna da ih višestruko nagradi. Isti Allah će ispuniti njihovu budućnost vjerom i ovo svjetskim bogatstvom svojom milošću. Također, Huzur je rekao da prilikom prikupljanja sredstava za gradnju centara, ona je ponovo izvještavala i Huzur je rekao: Ahmed i djevojčice su otvorile svoje kasice i sve što su imale kao štednju su dale za svoju vjeru, čak je to bilo i nekoliko feninga ili rupija. Onda je rekao kako je naš gospodar veoma veliki dobročinitelj i uzvišeni. Ponekad ako se na njegovom putu daju milijarde, ali bez ljubavi i naklonosti, on to ne priznaje, čak neće ni pogledati to. To nema nikakve vrijednosti. Ali ako je jedan siromašan sa ljubavlju i iskrenošću daje sve što posjeduje, također sa ljubavlju, Allah to prima i priznije. Kako vi prihvatate darove svojeg voljenog i poljubite te poklone,
Allahov poljubac također se manifestuje na svoj način i ja znam da u tom smislu Allah je, da kažemo, poljubio ovo skromno žrtvovanje. Ovo je citat od govora 4. huzura za leđnu prilikom Dželse Kadijan. Kada je Hazreti Muslih Maud poslao u Kadijan, također je savjetovao da se okupe leđni. Čim je otišlo tamo, prvo je postala generalni sekretar Kadijana, a zatim 55. godine izabrana za predsjednicu lokalne leđna, a zatim leđne Indije. 1959. neka druga žena je bila izabrana kao lokalna predsjednica za Kadijan, a ona je nastavila svoj rad kao predsjednica Indije. Allahovom milošću ona je bila u ovoj službi do 1999. godine, a potom je bila počasni član. Tokom svog perioda službe posjetila je i Medžlis Indije. Ukupan period njenog služenja je 46 godina. Dosta poteškoća je bilo na početku da se sredi rad leđne. Pisala je pisma, ali nije bilo odgovora. Onda je adresa data na ime Mirze Vasim Ahmad Saiba i tako je polako počela ujedinjavati leđne. U Indiji postoji mnogo lokalnih jezika. Pojavio se i problem što su pisma pisana na lokalnim jezicima, pa su mualimi zamoljeni da ih prevode. A zatim sa svojim mužem postepeno je počela posjetiti džemate van Kadijana. I tako je počela aktivirati džemate kojima je bila potrebna pomoć poslije podjele Indije. Njena ćerka Amtul Alim piše da je za vrijeme 4. kalife ona bila organizovala ekipu koja je napravila sažetak pisama za dove primljenih iz Indije i da su sažeci bili poslani halifi. Uzur je izrazio veliko zadovoljstvo zbog toga. Uvijek je bila u službi časnog Kur'ana. Podučavala je Kur'an više od 250 djevojaka iz Kadijana. Učenice su u grupama dolazile rano ujutru, a zatim su dolazile i poslije podne. U Indiji su djevojke koje su završavale FA ili FAC ostajale u Kadijanu 3 mjeseca tokom pauze od studija. Njena ćerka nastavlja i kaže da im je njena majka držala časove prijevoda Kur'ana ujutru, popodne i uveče. Organizacija leđna bila je ponovo aktivirana pod njenim vodstvom. Velikim naporima naučila ih je posao. Podučavala ih je povezanosti sa halifom preko konkretnih primjera, pa su se ispominjali. Tako je ojačala vezu djevojaka i žena sa halifatom. Imala je vrlinu gostoprimstva. Njena ćerka kaže da je uvijek podržavala našeg oca. Uslovi su bili veoma loši. Češće za ručak bi imali samo leće, a naš otac je držao kravu za mlijeko i jogurt. Ako bi došao gost, šta god je bilo za jelo, šta god je bilo skuvano, ona bi bez ikakvog oklijevanja poslužila. Poslužila bi i sok ili čaj gostima u skladu sa vremenom. Kasnije, kada je došlo do olakšanja, ona je u skladu sa mogućnostima poslužila goste i ljudi su osjećali kod nje kao da su u svojoj kući. Ona je bila dobra supruga svome mužu. U teškim trenucima uvijek je dala podršku svom mužu. Nikada nije bila zahtjevna. Bila je zadovoljna i sretna šta god da je dobila od strane svog muža. A kao rezultat Allah bi uvijek blagoslovio, izuzetnim blagoslovima je za to. Puno je voljela čistoću i disciplinu. Njena ćerka kaže da je, kada je Mirza Vasim Ahmad preselio, njena majka je sanjala da se sprema za svoje posljednje putovanje. I sanjala je Hazreti 3. kalifu koji joj je rekao da još nije dobila vizu. Znači, poslije ovog sna ona je imala dug život, odnosno živjela je veoma dugo.
2007. godine kada se Mirza Vasim Ahmad razbolio, Allah ga je izliječio. Nakon izliječenja napravio je program posjete džematima u Hyderabadu i poveo je svoju suprugu sa sobom. Tokom te posjete Amtul Kudus je imala san i bio je to zlokoban san kao da je došao kraj života Mirze Vasim Ahmad sahiba i ona se uplašila i iako je Mirza Vasim sahib tada bio zdrav, ali ona je nakon toga insistirala da se vrate u Kadijan i čim je došao u Kadijan ponovo se razbolio i preselio od iste bolesti. U posljednjem dobu izgubila je vid, ali i sluh, pa je koristila slušni aparat, ali u takvoj situaciji ipak je bila zadovoljna. Kada god je bila pitana o zdravlju, uvijek je rekla Alhamdulillah. Prilikom prikupljanja sredstava za centar, sve što je imala od nakita dala je za tu svrhu, kao što sam ranije spomenuo. Na svakoj akciji koja je bila pokrenuta od strane halife vremena, prvi odaziv bi bio od Mirze Vasim Ahmad sahiba i njegove supruge u Kadijanu. Njena ćerka kaže da ako bismo pogriješili u učenju časnog Kur'ana i naša majka je bila u drugoj prostoriji, ona bi nas odatle ispravila. Činilo se kao da ona napamet zna Kur'an, iako nije bila hafiz. Ali, zbog njenog stalnog učenja Kur'ana, znala ga je verovatno napamet. Kada bi Mirza Vasim Ahmad sahib išao na itikaf, ona bi pripremila hranu ne samo za njega, nego već i za druge siromašne osobe koje su zajedno bile u itikafu sa njim. Slično ona je slala hranu dječacima u domu, ali i mualimima. Na isti način njena bolest je nikada nije mogla spriječiti da posjeti ljude u njihovoj radosti, ali i žalosti. U Kadijanu je bilo ljudi različitih klasa, pa je ona podučavala te djevojke šivenju i pripremala ih za vjenčanje. Razvijala je kulturu zajedničkog života među njima. U Rabvi 2005. godine Ležna je izgradila Saraj Masrur, što je lijepa velika zgrada. Tako da umjesto da donira u svoje ime, u ime svog muža je dala donaciju od 100.000 rupija. Zatim kaže, poslije podjele Indije, Hazreti Ahmad Jan, kako u Ratan Bagu Lahoru, tako i u Rabvi, slušala je od nje i od drugih žena časni Kur'an, ali i malfuzat. Njena mlađa ćerka Amtul Reuf kaže da je Šadži boravio u Bejtur Rijazet, a gospodin Itar Din u sobi sa crvenim mrljama, a Hafiz sahib je živio u velikoj sobi Hazreti Ahmad Jan. To su bile 3 osobe. Kasnije ovdje živio i brat Abdurrahman sahib. Kaže tako da je sve što se kuhalo od hrane u kući bilo je svima poslano. Bilo je određeno vrijeme za žene za Bejtul Doa, pa poslije toga žene bi se vraćale u našoj kući sa Bejtul Doe. Naša kuća je uvijek bila otvorena, nije bilo nikakvih zabrana niti zvona, žene su lako ulazile. Zatim kaže, nakon smrti Hazreti Mirze Vasim Ahmada, gospodin Inam Gori je postao Nazri Allah. Majka je pokazala savršenu poslušnost i uvijek na propisan način bi podnijela zahtjev za svaki posao. Izmjerila je članarinu za vasijet i procjenat nekretnine tokom svog života. Također je bila među prvim učesnicima u Tahriki Jadid Šemi. Savjetovala je svojim ćerkama da one brinu za svoju djecu, da obavljaju namaz na određeno vrijeme
jer prva stvar za koju ćete biti upitani to je namaz. Ako to bude u redu, onda će sve biti lakše. Zatim kaže da je ona odgajala nekoliko djevojčica. Ne samo da ih je odgajala jako dobro, nego ih je naučila čitati Kur'an sa prijevodom, ali ih i udavala. Bio je jedan čovjek iz Bihan Rančija koji je postao Ahmedi sa svojom ćerkom. Bio je veoma star. Doveo je ćerku mojoj majci i tražio od nje da je zadrži kod sebe i rekao da ne zna koliko će živjeti i imao je strah da poslije njega je ne ubije brat. U to vrijeme ta djevojka je imala oko 25 godina. Iako nije znala jezik i bila je nepismena, moja majka je naučila da čita Kur'an sa prijevodom i kasnije je i udala. Tokom derviške ere ekonomski uslovi su bili loši. Ako bi se derviška ćerka udala, ona bi joj dala svoj nakit i rekla da ga nosi koliko god hoće, a onda bi ga vratila i tako i dala i dalje prilikom ženidbe druge osobe. Na ovaj način su mnoge djevojke iskoristile njen nakit, jer uslovi u kojima su bili derviši nisu bili tako dobri u ranim danima derviša. Ali kasnije kada su njihova djeca otišla u inostranstvo i počeli su zarađivati više novca i tako su mogli nešto štediti, ali tu štednju ne bi smjeli čuvati u svojim kućama jer se smatralo nesigurnim. Stoga, ljudi bi svoju štednju ostavljali kod nje. Ona kaže da se sjeća kako je njena majka čuvala te štednje naroda u obliku nakita ili gotovine i tako dalje u svom ormaru. Kada bi neko se vratio da preuzme svoju štednju, majka bi tražila od mene da iz ormara donesem određenu kesu. Onda bi tražila od vlasnika kese da ispred nje lično provjeri svoj emanet i kad bi vlasnik bio saglasan da je sve u redu, onda bi bila mirna. Svi derviši su bili iz dobrih porodica, ali kako god, tada je bilo vrijeme siromaštva. Ona bi se potrudila oko toga da ćerke od derviša, ako ne nastavljaju obrazovanje poslije osnovne škole, onda bi ih pozvala da volontiraju u kancelariju leđne, kako ne bi gubile svoje vrijeme dok se ne udaju. Tada nije postojala zvanična kancelarija, ali ona je napravila neku malu kancelariju u kuću i u njoj se izvršavali poslovi za leđnu, ali i školski. Stalno je bila gužva u našoj kući. Ali ona je rado obavljala sve poslove. Djevojke koje su dolazile na posao, ona bi ih uvijek počastila. U vrijeme ručka ona bi im servirala ručak ili bi ih počastila čajem. Na isti način ona je učila te djevojke kako da postave stolove za ručak i tako dalje i rekla bi im da danas naučite da ne bi morale podnijeti sramotu nakon udaje. Toliko je bilo brige za njih i mnoge djevojke kad su se udale u dobrim porodicama nisu imale nikakvih problema zbog njenog odgoja. Mnoge žene su pisale da su odgojene kod nje i zato se nikada nismo suočile sa poteškoćama u prilagođavanju sa porodicom. Na isti način ona je lično sredila i zašivala haljine za vjenčanje mnogih djevojaka. Lično bi posjetila udovice derviša na dan Bajrama i dala bi im bajramske poklone.
Mirza Vasim Ahmad Sahib isto bi bio sa njom prilikom te posjete, a ponekad ona bi išla i sama. Jednom neko je pred njom spomenuo da je ta neka osoba sagradila veliku luksuznu kuću u Rabi, pa je njena ćerka kaže da je na to moja majka odgovorila sljedećim riječima: Allahu moj, za mene je dovoljno što si me počastio sa ovom blagoslovljenom kućom, to jest dobila sam priliku da živim ovdje u Kadijanu i došla sam ovdje kao snaha drugom halifi. Ovo je mnogo za mene. Naravno da želim da me počastiš ogromnom kućom u dženetu. Ovo je zapravo vrlina vjernika i ravnodušnost prema stvarima ovog svijeta. Ona navodi da je ona voljela čistoću od djetinjstva, zato kaže da je Hazreti Mir Muhammed Ismail Sahib, on nikome nije dozvoljavao da čisti njegovu sobu osim njoj, jer ona je nakon čišćenja vratila sve stvari, to jest knjige, papire na svom mjestu. I zato je Mir Sahib rekao da osim Amtul Kudus nikome nije dozvoljeno da uđe u moju sobu. Ona je pratila djevojke koje su završile osnovnu školu, da li su počele sa učenjem prevoda Kur'ana, jer dosta tih djevojaka su išle na kurs prevoda Kur'ana kod Abdurrahman Džakta. Njena ćerka kaže da djevojke koje su završile osnovnu školu došle bi kod moje majke na kurs prevoda Kur'ana. U isto vrijeme je vodila kurs prevoda Kur'ana sa 3 različite grupe. I za 3 godine te grupe bi naučile prevod cijelog Kur'ana. Uz to dodatno ih je podučavala i gramatiku. Mnogo ljudi, djevojaka i žena mi je pisalo da nas je ona podučavala i fikhu i tako dalje. Bilo je neophodno kod nje da žene nauče čitati časni Kur'an. Ona je imala za sebe obavez da ni jedna djevojka ne smije otići, a da od nje ne nauči čitati Kur'an. Vodila je posebnu brigu za noćni namaz. Čak i kada se jako razboljela tokom svoje posljednje bolesti, imala je istu brigu i tražila je da se probudi za tahadžud. Sve dok je mogla da posti, postila je. Običnim danima u Kadijanu je obavila namaz u kući, ali u Ramazanu redovno išla u džamiju radi teravija i drugih namaza. Halifi je pisala često pismo i njena ćerka kaže, a kao odgovor ako je ikad bilo izrazila zadovoljstva sa strane halife, onda bi se pohvalila kod nas. 1991. godine, kada je 4. halifa posjetio Kadijan, lično se potrudila da sredi kuću i spremi sobe. Slično kada sam ja posjetio Kadijan 2005. sama nam je sredila sobu, namjestila krevet i tako dalje. I sve ovo je radila sa iskrenošću. I pored toga što sam insistirao da naša kuhinja bude odvojena, ona je ipak bila za to da dnevno makar jedan obrok bude od nje. I zaista redovno sa velikom pažnjom je pripremala taj obrok. Ona kaže da je nakon smrti mog oca moja majka molila i plakala i govorila iste riječi koje je Hazret Ahmad Džan rekla na smrti obećanog Mesija alejhi selam, da Allahu moj, on je nas napustio, ali nemoj ti da nas ostavljaš sam. Ona kaže da je čvrsto ubjeđena ka tome da ta dova je bila prihvaćena, jer sve njene sestre su dobile multivizu, jer poslije udaje one su otišle u Kadijan i mogle su posjetiti svoju majku i zbog toga njena majka nije osjetila samoću. Njen sin kaže da je većina gostiju boravila u Darul Masih, a naša majka je učila djecu od 11-12 godina kako da dovedu toplu vodu u sobe i da se brine o potrebama gostiju. Slično, kada je Mian Vasim Ahmad imao sastanke sa državnim službenicima, ona bi iskoristila ove prilike i pričala bi o džematu sa njihovim ženama, a zatim je održavala kontakt sa njima.
Santam Singh Bajwa je tamo bio istaknuti političar. Preselio se iz Pakistana u Indiju nakon podjele. Njegov sin Pardab Singh Bajwa je član parlamenta. Kaže se da je njegova majka isto tad dolazila u našu kuću i da je svoje povjerenje držala kod nas i kod naše majke. Kada se vratila da preuzme nešto što je dala u povjerenje, ta žena je pitala: jesi li otvorila i vidjela kesu? Znači, pitala Amtul Kudus, a ona je rekla: to je tvoje povjerenje, kako da ga otvorim? Sada ti provjeri je li sve u redu. Mnogo je brinula za siromašne. Kaže se da je jednom išla na službenu posjetu u Urisu, a htjela je da nešto daje kao poklon ljudima, ali nije imala šta da im da. Mi smo također bili sa njom u toj posjeti, pa je podijelila naše garderobe koje smo imali kao višak, da bi ti ljudi imali nešto čime mogu pokriti svoju djecu, jer tamo je bilo puno siromaštva. Njen sin kaže da je naša majka za podučavanje Kur'ana djevojkama koristila prijevod Kur'ana od Hazreti Mir Muhammed Ishaq sahiba, koji je ona dobila kao poklon od Hazreti Ahmadžan. Ibrahim Munib, njen zet, kaže da je nakon smrti Vasim Ahmad sahiba ona boravila 10 godina u Kadijanu. Ali kada se teško razboljela, tada su je njene kćerke dovele u Rabvu. Allahovom milošću visa se redovno produžavala, ali uvijek je govorila da ne želi ostati na duži period van Kadijana bez halifinog odobrenja. Govorila je: ne bih ostala ovdje više od nekoliko mjeseci. Međutim, meni je napisala pismo i ja sam joj odgovorio: budite tu koliko god želite i nastavite produžiti vizu. Nakon toga je ona tamo provela neko vrijeme. Prilikom odlaska u Kadijanu, Hazreti Muslih Maud je rekao, pošto su stanovnici Hindu pijace ružno se ophodili prema obećanom Mesiji alejhi selam, ne idi tamo radi kupovine. Ona je toliko poštovala ovu naredbu halife da kasnije, kada se situacija promijenila i ti ljudi su promijenili svoje ponašanje, prilikom dželse Ahmedi i članovi porodica Hazreti obećanog Mesija alejhi selam su također počeli posjetiti tu pijacu. Ali ona i dalje oko 70 godina nikad nije išla tamo, nego svoju kupovinu je obavljala u Amristar. Ibrahim Munib Sahib kaže da je jednom prilikom da su se lokalni stanovnici Kadijana snažno suprotstavili Ahmedija džematu. I ovaj incident nije u potpunosti napisan. Njena unuka piše da su je mala djeca iz Kadijana zvali Nani Ami i ona se zaista prema svima odnosila kao Nani, odnosno Nana, sa ljubavlju i suosjećanjem. Njena unuka također piše da se jednom odmarala zbog slabog zdravlja. Uveče su neke žene došle radi susreta iz nekog daljeg džemata. U kući nije bilo starijeg čovjeka, pa zato sam rekla da se Nani trenutno odmara i one su otišle nazad i ostavile pismo za dovu. Kada se ona probudila, rekla sam joj da su došle dvije žene i odmah pročitala pismo za dovu i nazvala preko telefona nekoga i rekla mu da im se dadne šta su tražile. Onda se obratila meni i rekla je: ljudi su dolazili kod tvog djeda sa dalekih mjesta i on ih je uvijek primio i dočekao kako treba. Zato primaj goste sa poštovanjem.
Pa zašto nisi me obavijestila? Ona kaže, njen način odgoja mi se toliko dopao da do danas ja to pamtim. Njen unuk Said Hashir, koji je student u džamija Kanada, kaže, ja sam je zamolio, pošto se spremam da budem imam, da mi da neki savjet. Ona je na to rekla, već ima savjeta od halife, pa zato više nema potrebe za to. Samo treba pažljivo slušati njegove riječi i provesti ih u djelo. Također je istakla da uvijek treba proučiti dovu Rabbi kulli šein hamiduka Rabbi fahfizni warhamni. Preko telefona uvijek je skrenula pažnju da ispunite svoje obaveze kao vakfi zindegi i budite halifin pravi pomagač. Mnogi nemuslimani su prisustvovali džanazi. Pominjala se sa velikim poštovanjem i pominjao je i među ostalima i član skupštine Fatih Young Singh. Spomenuo im je i da je naše djetinjstvo prošlo u njenoj kući. Također je otišao je da primi dženazu na graničnom prelazu Vaga. Kaže, ja sam po drugi put sahranio majku. Kaže, u djetinjstvu mi smo redovno išli kod nje i svaki put smo bili nahranjeni i počašćeni. Mala, jedna od njenih unuka, kaže da ona nam je bila primjer u ljubavi i poslušnosti halifatu. Kaže da sam od njene smrti dobila 100 poziva saučešća i da su je svi lijepim riječima spominjali. Zatim kaže, dok sam bila u posjeti u Kadijanu, vidjela sam koliko su je ljudi iz Kadijana voljeli i koliko je ona voljela ljudi iz Kadijana. Slično ona kaže da mi je pisala da u 2008. godini trebao sam posjetiti Kadijana, ali to se nije desilo zbog situacije morao sam se vratiti iz Delhija. I zato je bila tužna jer se bojala da li će biti više susreta sa mnom ili ne. Abid Khan, suprug od njene unuke koji živi ovdje, kaže da nas je svojim primjerom naučila kako čovjek treba da ispuni svoju misiju. Inače je bila jako ljubazna osoba, mehkog srca, ali samo jednom sam je vidio glasno i bijesno da govori. Bila je svadba jedne djevojke iz Kadijana, pa se toga dana ona razboljela. Imala je glabovolju, pa ju je unuka, vidjevši bolest, rekla: nemoj ići na svadbu, odmori se danas i reci ljudima da si bolesna. Međutim, na to je ona odgovorila: mala, ja ću svakako ići na svadbu. Ti ne znaš koliko sam vezana sa ljudima iz Kadijana. Akila Efat Sahiba je supruga dr. Bashir Ahmad Nasira Derviša iz Kadijana. Ona kaže da ispred organizacije Leđna i Nasirata uvijek je uputila žene i kćeri derviša. Bila je vješta u rješavanju administrativnih stvari. Moglo se osjetiti njena ljubav, naklonost, podrška, čast i poštovanje tokom rada sa njom. Ovo je bila njena želja da sav posao i odgovornosti treba prenijeti na sljedeću generaciju. Bila je sama pouzdana i složena osoba. Znala je završiti svoj posao na jako fin način. Naučila nas je časni Kur'an s prijevodom, ali i fikhu. Mlade djevojke koje je ona obučavala sada služe džematu raznim mjestima. Slično Bushra Mubaraka Sahiba je iz Hyderabada. Ona kaže
Mi smo sa njom bili u bliskim porodičnim odnosima. U danima dželse znala je ostati do ponoći da se brine o hrani i piću i odmoru gostiju. I ona je govorila da ovi gosti nisu naši, nego oni su gosti obećanog Mesija alejsalam, zato o njima trebamo brinuti. Gledala bi na svaku sitnicu. Slično Sađda Tanvir sahiba, supruga Halida Ladina, kaže da ona je bila majka za članice leđne iz Indije. Kao što majka svoje djece uči svim načinima života držeći je za prst, također Hazreti Apadžan je brinula za naš odgoj i obrazovanje. Stoga mi i naša buduća generacija ćemo biti zahvalne prema njoj. Primio sam mnogo pisama od žena iz Kadijana, kao i od svih žena koje su imale bilo kakav kontakt sa njom. Slično, muški potomci starijih stanovnika Kadijana su također napisali da nas je odgajala kao majka. Njena djeca su također spominjala oko veze sa hilafetom. Kao što sam opisao, to su pominjale i druge žene. Kako je bila skromna i odana prema drugom halifi, nastavila je biti takva i sa mnom. Kako je bila skromna i odana prema drugom halifi, nastavila je biti takva i sa mnom. Ovo je jedan uzor. Ovdje isto se srela sa mnom s velikom ljubavlju i ljubaznošću i poštovanjem. 2005. kada sam išao u Kadijan, tada sam išao sa velikom pažnjom i brigom me je ugostila. Na svakom susretu sa mnom bila bi jako sretna što se vidjelo na njenom licu. 2005. godine prilikom povratka iz Kadijana, uprkos lošem zdravstvenom stanju, ipak je došla do Delhija da me isprati. Neka Allah dželešanu podigne njen položaj u dženetu i podari njenoj djeci mogućnost da nastave njena dobra djela. Sada tamo više nema niko od loze obećanog Mesija alejsalam. Neka Allah promijeni situaciju da neko može tamo otići. Neka Allah uzdigne njen status u dženetu. Ima još jedna dženaza. Uzor pita je li dženaza stigla ovdje. To je Muhammed Arshad Ahmed sahib iz Velike Britanije. Preselio je nedavno u dobi od 71 godine. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je sin od Jusuf Ahmedi sahiba i on je dao bajat obećanom Mesiju alejsalam u Nairobiju. On je bio sin ili unuk od Jusuf Ahmedi sahiba koji je dao bajat. I on je bio od njegove loze. Došao je u Veliku Britaniju iz Nairobija u dobi od 15 godina. Bio je oženjen sa Amtul Bashir sahibom, kćerkom Hazreti Halife Salahudina sahiba i unukom Hazreti dr. Halife Rashidin sahiba, koji je bio sahabija obećanog Mesija alejsalam. Allahovom milošću bio je Musi. Pored supruge, iza njega su ostali sin i kćerka. Imao je čvrst odnos sa džematom. Gdje god je boravio, nastavio je služiti džematu različitim svojstvima. U Hudamul Ahmedije također nastavio raditi kao mahtamim. Više od 20 godina je služio kao sekretar za publikacije džemata Britanije. Bio je obrazovana osoba. Kada je Salman Rushdie napisao bogohulnu knjigu protiv časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uspio je napisati knjigu da opovrgne u svjetlu uputstva četvrtog kalife. Bio je veoma redovan u namazu sa džematom. Otkad sam se preselio ovdje, on je također našao smještaj blizu Islamabada kako bi mogao dolaziti na namaz. Imao je vezu ljubavi prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i obećanom Mesiji sa svim svojim bićem. Bio je redovno učio časni Kur'an. Rahmetlija je također volio činiti tablig. Slično tome bio je redovan u plaćanju članarine.
Bio je ljubazan, prijatan i iskren čovjek sa dubokom odanošću halifatu. Četvrti halifa jednom prilikom je rekao za njega: uvijek sam vidio da je Aršad Ahmedi Sahib od takvih rijetkih ljudi koji su potpuno poslušni halifatu. Šta god da sam mu rekao, on je odmah to poslušao i sa ove tačke gledišta ja cijenim njega i njegovu porodicu. A u stvari ta poslušnost prema halifatu se i dalje nastavila. Ja sam ga također primijetio kako je skroman i odan halifatu. Uvijek je težio ka časti i plemenitosti džemata. Neka uzvišeni Allah se opodi sa milošću i oprostom i nastavi njegova dobra djela u njegovoj djeci. Ima i jednog sina koji je vakfi zindagi. Ima još jedna dženaza. Ahmad Jamal Saib, Afroamerikanac koji je živio u Sjedinjenim Državama, umro je nedavno u 92. godini. Rođen je 1930. godine, a 51. godine se zakleo na vjernost Hazreti Muslih Maudu. Tokom 1950. i 60. Rahmetlija je nudio da donira novac za Mesdžid Sidik u Čikagu. Bio je veoma skroman čovjek, bio je odan prema džematu i halifatu. Kako bi mogao pratiti MTA, prvi je imao satelitski kanal u kući i kasnije je također imao internet priključak radi MTA. On je redovno pažljivo slušao moje hudbe i prilikom susreta sa prijateljima bi razgovarao oko hudbe. Znači ne samo da je slušao, već bi pravio bilješke iz hudbe radi razgovora. Rahmetlija je živao na udaljenosti od 9 milja od džamije, ali je i pored godina i lošeg zdravlja redovno bio na džuma namazu. Redovno je davao članarinu, nikada ga nisu morali podsjećati. Aktivno je učestvovao i u drugim financijskim projektima. On ima ćerku, ali ona nije član džemata. Neka mu Allah podari oprost i milost i neka mu dova bude primljena i za njegovu ćerku. Neka se i njoj pruži prilika da prihvati Ahmedijat. Posle namaza klanjat ću jednu dženazu koja je prisutna i još dvije koje nisu prisutne. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر